Milka Milovanović, majka koja je u odbrambeno-otadžbinskom ratu izgubila tri sina, danas je u Loparama dobila novi dom. Ključeve joj je uručio predsjednik Milorad Dodik. Izgradnju kuće finansirao je kabinet predsjednika, a infrastrukturu obezbijedila opština Lopare. Prvo što je starica Joka unijela u novi dom, pored ikone sveca zaštitnika, jesu fotografije poginulih sinova Tripuna, Miodraga i Đoje. Neizmjernu zahvalnost uputila je predsjedniku Republike Srpske za novi krov nad glavom. Zahvaljujem se predsjedniku. Najviše njega sam pitala, on je drugi postavljao i meni se kuća napravila. Starica Joka Milovanović živjela je u trošnom objektu starom više decenija u kojem je odgajila 10 djece. Sinovi Tripun i Miodrag poginuli su zajedno na Majevičkom ratištu 1992. godine, a sin Đojo 3 godine kasnije kod Mrkonjić grada. Za njegovim posmrtnim ostacima tragalo se pola godine. Izgradnju kuće finansirao je kabinet predsjednika Srpske, a infrastrukturu obezbijedila je opština Lopare. Drago mi je što smo uspjeli završiti ovaj objekat ovdje. Došao sam da zajedno ovdje to promovišemo. Mislim da je to bilo i bilo potrebno davno prije učiniti, ali evo, nikada nije kasno, tako? Ja. Sad smo vam dogovorili još neke stvari ovdje da uradimo, da bi to bilo baš ono sve uređeno što treba, od ljetnikovca do grijanja koje se mora uraditi. Drago mi je da je naša baka dobila kuću i opština Lopare te svrhe učestvovala tako što je obezbijedila lokaciju i komunalnu infrastrukturu. Joka Milovanović o svojoj tragediji svjedočila je u filmu Djeca radio televizije Republike Srpske sa Milevom Lazarević, Milevom Župić i Marinkom Bjelicom, roditeljima koji su također izgubili 3 djece u posljednjem otadžbinskom ratu.